U Bosni i Hercegovini imali ste priliku da čujete 757 novozaraženih, preminulo 11 osoba, zasjedalo je predsjedništvo Bosne i Hercegovine s entitetskim predsjednicima vlada i svima koji imaju veze sa nabavkom vakcina, sjednica i državnog parlamenta, a u međuvremenu je nezavisnim novinama Duško Petrović, šef predstavništva Republike Srpske u Moskvi, potvrdio da u nedjelju u Republiku Srpsku stiže 20.000 ruske vakcine Sputnik. Doktor Dragan Đokanović, gost je emisije. Doktore, dobro nam došli. Bolje vas našao. Evo da krenemo od onoga što je najsvježije. Sjednica predsjedništva, vidjeli smo da izjave nekako, evo, sad su saglasni svi. Čak se najavljuje tužba prema Kovaksu zbog probijanja rokova. Kako se vama to sve čini? Pa, radi se o ljudima koji vrlo dobro znaju da kupe Audi. I ne kupuju ga preko nekih posrednika, nego ga kupuju od proizvođača. Znači, u ovoj situaciji Bosna i Hercegovina se opredijelila da nabavlja vakcine preko još gore institucije nego što je sama Bosna i Hercegovina. Niko u svijetu ništa pozitivno nije govorio o Kovaksu i o njihovim nabavkama vakcina i distribuciji vakcina širom svijeta. Svaki ozbiljan državnik, svaki ozbiljan političar mora da zna da se od proizvođača, direktno od proizvođača kupuju vakcine. Druga stvar, građani moraju da znaju da vakcine nisu crijepovi, da one stoje negdje na skladištu pa vi uplatite novac i dođete, uzmete toliko komada. Nijemci su početkom ove godine počeli da uplaćuju novac proizvođačima vakcina da bi imali vakcine 2022. godine, znači za sljedeću godinu. Prije nekoliko godina sam ja u jednoj od emisija pričao kako treba nabavljati vakcine. Vi do kraja juna tekuće godine morate uplatiti proizvođaču vakcina određeni broj vakcina i onda ćete očekivati naredne godine ono što ste naručili i uplatili da dobijete. Ovdje govore da su sklopili ugovor sa Kovaksom negdje u septembru, mislim 20. septembra, a ne kažu nigdje gdje kad su uplatili. Bila je uplata do kraja decembra, čini mi se, kad se potezalo pitanje uplata i kašnjenje. Uplata kome je uplaćeno? Znači Kovaksu. A zašto nisu uplatili proizvođaču? Kako je moguće da Srbija nabavi toliki broj vakcina, a recimo Milorad Dodik, slušam ga malo prije, stalno je u Beogradu, zar mogu naučiti tu lekciju? Mogu ga naučiti pitati predsjednika Srbije, gospodine predsjedniče, kako ste vi nabavili vakcine, predsjednicu vlade, kako ste vi nabavili vakcine, pomozite nam. Evo, mi ne znamo, ali on zna kupiti dobru limuzinu i otići do Beograda, ali ne zna nabaviti vakcinu za svoje stanovništvo. A sada imamo saopštenje proizvođača, odnosno evo konkretno Pfizera, koji traži da nacionalno postoji tijelo koje odobrava, u ovom slučaju to je naša agencija za lijekove, koja treba da u stvari pokrene čitav proces. Pazite ovo, mi na Marijin dvoru imamo oko 23.000 zaposlenih administrativaca u državi Bosni i Hercegovini, a godinu dana traje ova pandemija, znači stigla je i kod nas krajem februara, odnosno početkom marta, tačnije 5. marta godina dana. Znači na nivou Bosne i Hercegovine nisu mogli dogovoriti bar neko koordinacijno tijelo od 2-3 stručnjaka koja će im davati savjete kako dalje da rade. Koordinacijno tijelo postoji, to je Ministarstvo civilnih poslova. Kako je radilo? To niko ne zna. Vidite da nema. Znači nema. Mi smo se u martu mjesecu prošle godine borili jedan broj ljekara i javnih radnika da se nabave testovi. Ja sam krajem januara prošle godine upozoravao i govorio, ajde izađite sa tim ljudima, kako se zovu ti članovi kriznog štaba. Navodno bila priča, mi smo se pripremili, formirali smo krizne štabove i nabavili 200 testova. Cijeli mart smo prošle godine se borili, pisali po društvenim mrežama da nabave testove. Znači, htjeli su da sakriju, jednostavno, ja tako doživljavam stvari. Oni su ovu pandemiju htjeli da sakriju i da inkorporiraju neku epidemiju sezonskog gripa. Kad su vidjeli da to ne može da ide, onda su počeli da nabavljaju testove. I počeli su da ih nabavljaju. Imali smo i situacije s testovima, sve. Tako je. Onda imate jednu nedisciplinu na prostoru cijele Bosne i Hercegovine. Recimo, prošle godine u martu, 5. marta, su identifikovani prvo dvoje, mislim, zaraženih u Banjoj Luci. I to, recimo, ministar zdravlja Republike Srpske obavijesti građane i upozori ih. Ne kaže tom prilikom koliko su građana testirali, nego kaže da je dvoje pozitivnih. Ali onda 7. i 8. marta skupovi svuda po i Republici Srpskoj i cijeloj Bosni i Hercegovini. Znači, počinje širenje virusa. Evo, iz ovog studija, pred novu godinu sam ja bio sam gost kod vaše kolege i rekao sam, baš smo pričali o novogodišnjim praznicima i šta će se dešati. Da ja kažem, vidjet ćete u drugoj polovini januara, plaćat će se ceh za sve ono, za sva ona okupljanja pred novu godinu, oko nove godine i poslije nove godine. A sada ćemo ovo što se dešava u januaru na prostoru Bosne i Hercegovine, prostoru recimo Republike Srpske, konkretno planine Jahorina, sad ćemo platiti ceh u narednih nekoliko mjeseci. To je sad, čini mi se, gospodin Čerkez mogao onako kroz redove da pročitamo da je Jahorina, jeli,
ocjenjena kao neko mjesto odakle je sve poteklo? Ja često idem na Pale i čujem da su gore redovi pred rendgen aparatima, znači zaposleni ljudi na Jahorini snimaju pluća. Uh-huh. Juče je zatvorena jedna osnovna škola u Lukavicima, određenih broj zaraženih. Da. Znači, da li se radi to o djeci koja su išla na skijanje pa donijeli virus sa Jahorine, razumijete, ili ne. Znači, niko o tome ne govori. Ministra zdravlja nema nigdje da kaže kako se to desilo. Zašto je osnovna škola Sveti Sava u istočnom Sarajevu zatvorena? Imaćemo načelnika opštine Istočno Sarajevo, da, Novo Sarajevo, da nam to kaže. Ko će odgovarati za ovu čitavu situaciju? Imamo, evo, Kovaks, kad govorim Kovaks, saopštenje Gvineja, obala Slonovače, sve zemlje, da tako kažemo, koje nisu ni treće zemlje. Oni već imaju vakcinaciju i počinju s masovnom vakcinacijom. Kažem vam na početku, ja mislim da se ne radi o ljudima koji ne znaju, nego oni ne žele da završe taj posao kako treba. Znači, vrlo dobro, evo recimo Dodik je odličan trgovac i svi znaju da je on odličan trgovac. Pa trebao si taj svoj talenat uključiti ovdje oko nabavke vakcina. Znači, otići na pravo mjesto, odnijeti novca koliko treba i donijeti vakcine u Republiku Srpsku. Isto tako si mogao, kad to naučiti svoju dvojicu kolega u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, znači evo, imao si priliku, ideš u Beograd, naučiš od Vučića, upoznaš Komšića i Džaferovića oko nabavke vakcina i onda izađete pred narod i kažete samo je taj put odlaska direktno kod proizvođača, kupiti, odnijeti novac, uplatiti i čekati vakcinu. Evo, i ispoštovati ono što proizvođač govori. Jer to građani znaju. Svaki lijek, a vakcina također je lijek. I u svojoj kutici ima uputstvo. I o kontraindikacijama i kako se aplicira i tako dalje i tako dalje. I kako se skladišti. Šta je taj hladni lanac kod vakcina? To je obavijeno velom tajne, a u stvari je vrlo jednostavno. Proizvođač kaže, za moju vakcinu treba obezbijediti određene uslove, da. Određene uslove, određene frižidere i stepene celzijusove gdje se vakcina čuva. Da. Evo kad govorimo o članovima predsjedništva, evo, jedan član predsjedništva, gospodin Komšić, kaže da svijetom hodaju razni mešetari s torbama i pokušavaju kupiti te vakcine po višim cijenama. Pazite ovo, idu ljudi da kupe vakcine sa parama, kako će drugačije? Svako ima pravo da se izbori. Ako ćete vi naći firme koja se bavi malnama da kupi respiratore, ako ćete takve nalaz da kupe vakcine, onda ćete dobiti opet respiratore, odnosno vakcine koje ne možete upotrijebiti ili koje su jako rizične. Znači, vakcina je supstanca, vrlo opasna supstanca, da se razumijem. Ona je fantastičan lijek i ona je sada nama spas u Bosni i Hercegovini. Evo primjera radi, od 40 i nešto hiljada, mislim 45-60 hiljada zaraženih, dokazano zaraženih koronavirusom, odnosno COVID-om, ustanovljenom dijagnozom COVID-u u Republici Srpskoj, umrlo je preko 2300. To znači svaki 20. oboljeli je i umro. Na milion stanovnika da zaokružimo u Republici Srpskoj, znači trebalo bi, ako bi išlo ovim tempom, kad se završi epidemija, da umre 50.000 ljudi. To vam je, da slikovito pokažem, recimo ako je Marakana u Beogradu zvijezdin stadion primio 50.000 ljudi, to je puna ona masa ljudi, 50.000, to je grad, 50.000 ljudi. I sada kažu kako će, moraju da plate ceh. Moraju da plate ceh. Ništa nisu radili kako treba. Da. Najavljuje se, jel, sad opet je neizvjesno kada će doći, najavljuje sad mart, međutim i taj mart je vrlo neizvjestan zbog tih neispunjenih uslova koji proizvođači nalažu. U federaciji su prihvatili 5000 doza koje upravo predsjednik Srbije ponudio. Pa to je kap u moru. Šta je 5000 doza? Mislim, to je fini gest predsjednika Srbije, to je kap u moru. 20.000, gdje kaže predsjednik vlade očekuju 20.000, to vam isto mala cifra. Sve je od koristi. Da se razumio, ali to nije to. Mora stići odgovarajući broj da se u jednom trenutku Bosna i Hercegovina masovno vakciniše, da se stanovništvo masovno vakciniše. Da li su se oni pripremili? Da li su uopšte pripremljena mjesta za vakcinaciju? Da li su određeni ljudi? Imamo sastanke ljudi o strategijama i načinima vakcinacije. Pa to imamo sastanke. Imamo, kaže, tužiće Kovaks. Šta nas briga, hoćete vi tuž Kovaks? Sudski procesi traju i ovdje godinama, traju svuda. Šta ćemo mi dobiti od tuženja Kovaksa? Ništa. Ništa. Nego kome ste vi uplatili pare? Na koji račun ste uplatili te pare? Ko vam je rekao da će vam kupiti vakcine kad ste uplatili? Da će doći određenog datuma. Naravno. Što to ne izađu pred narod da kažu uplatili smo tada i tada na taj i taj račun, obećano da će biti tada. Ne. Pazite, to vam je jedno, otkriće se to sve. Kao što se otkrivalo oko respiratora. Hoće li biti kasno? Pa hoće. Za građane je već kasno.
Za građane već kasno. Šta mi imamo od toga kad neko kaže na Jahorne je bilo toliko i toliko noćenja u toku januara mjeseca i neko je zaradio novac? Šta nas briga građane ovdje koji smo zaraženi, koji će biti zaraženi, koliko je ko odnio para u svojim džepovima, u svojim torbama i tako dalje sa Jahorne? Koliko će ljudi umrijeti? Malo prije vam rekoh. Znači, do sada je umiralo svaki 20 od onih kod kojih je potvrđena dijagnoza COVID-a i znači formalno je upisano da su umrli od COVID-a. Svaki 20 na milion stanovnika, to je 50.000. Ako je to do sada umiralo prije Jahorine, a Jahorina je u januaru COVID bomba, ne Bosne i Hercegovine, nego cijele Europe. Vidjet ćete vi narednih mjeseci kad se to sve raspe i ode. Sjećate se prošle godine iz Austrije, iz jednog skijališta, pa su tragali za onim inicijalnim. Bila je oblast Tirol i tako dalje. Tako je. Da ne bismo svaljivali krivicu na Jahornu, pokazat će se naravno, pokazat će i vrijeme i rezultati. Hvala vam što ste nam došli. Bilo je vrlo, vrlo interesantno i vrlo je, vidjet ćemo. Eto. Ne bih rekao tako krivica na Jahorini. Krivica je na organizatorima zimske sezone na Jahorini. Da li je to trebalo na taj način? Da li su trebali primati ljude koji su vakcinisani? Da li su trebali primati gore ljude sa serološkim testovima? Razumijete, da li su trebali da vakcinišu zaposlene na Jahorini? To je problem. Nije to svaljivanje krivice na Jahorini. To je na organizatore zimske sezone na Jahorini svaljivanje krivice. Hvala vam lijepo, doktore. Hvala vama.